Pobjednik tradicionalnog 21. međunarodnog FIBA 3x3 Light Quest turnira u uličnom basketu u Palama je paljanska ekipa 3x3 Pale. Ovi mladi basketaši osvojili su 5000 maraka i izborili plasma na turnir iz serije Challenger na Kanarskim ostrvima. Aćim Živković, član ekipe 3x3 Pale, zadovoljan je pobjedom, ali kaže da ih tek očekuju intenzivne pripreme za turnir na Kanarskim ostrvima. Drago nam je prije svega što smo ostvarili ono što smo i htjeli i što je bilo u planu nekom za ovaj turnir. Očekivanja su bila velika, rezultat isto tako. Što se tiče Kanarskih ostrva, korak po korak, meč po meč, nema dobijenih basketa unaprijed, to je zlatno pravilo kod nas. Tako funkcionišemo kao ekipa već dugo vremena i tako će i da ostane. Samo sa takvim pristupom možemo se nečemu nadati na tako jakom turniru. Drugoplasirani na međunarodnom turniru u uličnom basketu u Palama je srbijanska ekipa Gardoš. Stepan Žigun, član te ekipe, čestitao je pobjednicima, te istakao zadovoljstvo igrom svojih saigrača. Kako kaže, po titulu dolaze naredne godine. Atmosfera je ovdje bila sjajna i juče i danas. Stvarno sam zahvalan što sam učestvovao na ovakvom lepom turniru i pre svega jakom. Ekipu, ponosan sam na moje momke i ekipu i to je to, nema šta, evo, mrtav sam, nema više snagi. Naredni godini dolazite, ako Bog da? Ako Bog da, dolazimo i probat ćemo da ovog puta to osvojimo, sad nam je malo falilo, jer nismo u ovom sastavu nikad ni igrali, ovdje smo se upoznali, igrali smo kako smo igrali i ja sam skroz zadovoljan. Mladen Pavlović, član organizacionog odbora turnira, zadovoljan je odzivom prijavljenih ekipa, navodeći da je sve proteklo u redu, te pohvalio fair play svih učesnika. Mislim da ne možemo biti nezadovoljni, što najbolje govori ovoliki broj ljudi večeras na terenu. Mislim da se tražilo mjesto više, a što se sami organizacije tiče generalno, mislim da je ispalo sve super. Vrijeme nas je poslužilo što je najbitnije. Uspjeli smo da odigramo na Koranu 3 dana, samo smo prvi dan bili u dvorani, ali u dvorani je sve funkcionisalo u odličnom redu, tako da mislim da imamo prolaz noćen, na drugima je da ocijeni. Za organizaciju ovakvog prestižnog međunarodnog turnira neophodna je bila podrška lokalne uprave. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da su sportski događaji poput ovoga najbolji promoteri opštine, te čestitao pobjednicima na zasluženoj pobjedi. Sve pohvale prije svega organizatorima i ovim smo pokazali da možemo da se borimo sa mnogo jačim sportskim događajima i mislim da su Pale od danas prepoznatljive prije svega po ovom turniru. Čestitam pobjedniku i drago nam je što je to ekipa, ajde uslovno rečeno domaćinima, moramo ipak tako da gledamo, ali čestitam svima koji su došli u Pale i koji će sigurno odavde ponijeti samo lijepe utiske. 21. međunarodni FIBA 3x3 Light Quest turnir u uličnom basketu trajao je od 27. do 30. juna na basket terenu Studentskog centra Pale. Zahvaljujući velikom broju sponzora obezbeđene su vrijedne nagrade. Nagrada za prvoplasiranog na ovogodišnjem turniru je 5000 maraka i plasman na turnir iz serije Challenger na Kanarskim ostrvima. Drugoplasirani kući su ponijeli 1000 maraka, treće mjesto 300, dok je četveroplasirana ekipa bogatija za 200 maraka. Na turniru su učestvovale brojne ekipe iz inostranstva u seniorskoj konkurenciji, kao i ekipe iz cijele BiH kada je riječ o selekcijama seniorki, juniora, kadeta i pionira.